Znači, bila sam na ljetnom programu 2009. godine u Holandiji, u Amsterdamu. Prijavila sam se da putujem, da steknem znanje i da upoznam nove prijatelje. I dodala bi da 2009. godine nije bilo toliko mogućnost za mlade ljude da putuju, tako da ovaj program bio jedna od rijetkih prilika. Generalno o ljudskim pravima i pravima manjina. U Holandiji naročito smo se fokusirali i na rezistenciju tokom Drugog svjetskog rata. Saznala sam o raznim drugim programima i kako da se prijavim na te programe i dobila nove prilike i da putujem i da se prijavljujem. Mogu očekivati jako zanimljiv i intenzivan program, jako dobre predavače i jako dobre druge učesnike, pa da dobro pripreme svoju aplikaciju, da se usmjere i na jezik i na neke konkretne primjere, da porade na aplikaciji. Mislim da je to bitno i da će tako imati veće mogućnosti da